a delegacija Međunarodnog monetarnog fonda, predvođena šefom te finansijske institucije za Bosnu i Hercegovinu, Kostasom Krisom, doputovala je u Bosnu i Hercegovinu da bi izvršila prvi pregled stand-by aranžmana odobrenog u julu u okviru programa podrške vlastima BiH. Cilj misije je da se izvrši pregled ekonomskih i političkih kretanja od odobrenja aranžmana i potvrdi jesu li zadovoljeni kriteriji izvršenja koji su ustanovljeni potpisivanjem aranžmana, izjavio je Hristov. Po njegovim riječima, revizijom će biti obuhvaćena makroekonomska situacija u Bosni i Hercegovini i stanje na njenom računu, nakon čega će uslijediti provjera primjene politike i izvršenje budžeta za ovu i narednu godinu. Kristo je rekao da bi na kraju misije trebalo biti pripremljeno novo pismo namjere koje će uključiti obaveze vlasti za narednih nekoliko mjeseci. Dokumenti uključujući i pismo namjere su već objavljeni i prema tome sve je prilično transparentno. Ono što mi očekujemo od vlasti jesu konkretni datumi, konkretne obaveze koje su preuzete, istaknuje Kristo. Tokom prva tri dana delegacije će razgovarati u Sarajevu sa predstavnicima vlasti Bosne i Hercegovine, Centralne banke Bosne i Hercegovine i Federacije BiH. Početkom iduće sedmice delegacija putuje u Banja Luku da bi razgovarala sa vladom RS-a, nakon čega se vraća u Sarajevo kada bi trebali biti završeni razgovori.